Visoka tehnička škola strukovnih studija Zvečan objavila je konkurs za upis studenata u prvu godinu studija u školskoj 2013-2014. godini. Na raspolaganju su sljedeći studijski programi. Pre svega zaštita od požara, zatim menadžment u elektrotehnici, energetika, inženjerska informatika i menadžment proizvodnje. U prvu godinu studija mogu se upisati kandidati koji imaju završenu srednju školu u četvorogodišnjem ili trogodišnjem trajanju. Školarina za studente koji plaćaju školarinu iznosi 40.000 dinara, a školarina za studente specijalističkih studija iznosi 60.000 dinara. U toku je drugi konkursni rok. Za osnovne strukovne studije prijavljivanje kandidata je predviđeno od 2. do 5. septembra, a polaganje prijemnog ispita planirano je za 6. septembar od 10 časova. Upis primljenih kandidata bit će od 10. do 16. septembra. Specijalističke strukovne studije predviđaju sljedeće termine. Upis kandidata je od 14. do 21. septembra. Svi studijski programi ove škole su akreditovani.